Naš brat Bekir Hodžić, koji je večeras obradovan umrom, momak koji se ističe u našem džematu kroz aktivnosti našeg udruženja Tempo, ovom prilikom smo njega i njegovu suprugu obradovali odlaskom na umru. Naš brat Bekir je poznat kao mladić koji je sa svojih 5 godina ostao bez oca, selio je u Vogošću i živio je sa svojom majkom dok se nije oženio. Danas je to, hvala Allahu, čovjek koji ima za sebe porodicu, 3 prelijepe kćerke, i ovo je prilika da spomenem njega kao jednog insana koji je redovan u našoj vogošćanskoj džamiji, koji je redovan u svim našim aktivnostima, kako humanitarnim, tako i edukativnim. Zaista nam je bila čast kada je grupa mladića koji su htjeli da obraduju Bekira, kada su ti mladići došli kod nas i rekli nam tu ideju da njega večeras obradujemo ovdje u našim prostorijama sa umrom. Ovom prilikom bi se zahvalio svima koji su učestvovali u prikupljanju ovih sredstava da večeras uz Allahovu pomoć Bekira i njegovu hanumu obradujemo umrom. Kao što ćete vidjeti u nastavku videa, kada je Bekir pristupio sjećenju torte, nije mogao odmah da pročita šta na njoj piše, pa smo ga vraćali par puta, ali ipak je na kraju pročitao da je on taj sretan dobitnik koji je večeras dobio umru na poklon. U Medinu došao bi rumen ružu sejri njezin miris strašio bi tako plaće za to plačem, za ti čeznem. Poklon umra. Poslaniće ružo sreće, lijek si srcu ranjenome. Pružaš pomoć potrebnome, zato plaćem, za tim čeznem u tom gorim. Rauda tvoja džennet bašća nurom blista i mi. Tvoj šefaat dobijemo, Muhammede, poslaniće, miljeniće. Allah me bareće i brate moje, da ti bude hajirli ako Bog da.